Božica Živković-Railić ponovo je izabrana za predsjednicu Republičkog udruženja žena žrtava rata. Na skupštini udruženja, na kojoj je uručena zahvalnica i radioteleviziji Republike Srpske, poručila je da je prioritet status žena žrtava rata regulisati zakonom. Prijedlog je u resornom ministarstvu. Mnoga prava se dobijaju samim statusom žrtve ratne torture, a sad kao da ne postojimo. Prihvatam da nas prepoznaju. Prihvatam da nas prepoznaju svi u regionu, u BiH. Prihvatam da nas personalno razumiju, ali to mora biti napisano kroz zakon.